9. april 1999. godine, 3 sata ujutru, u reonu Karaule Košare počela je kopnena ofanziva pripadnika OVK iz Albanije uz podršku artiljerije albanske vojske i NATO avijacije. NATO bombardovanje posle propalih pregovora u Rambujeu već je trajalo 16 dana. Napad na Košare, locirane na obroncima Prokletija nedaleko od Đakovice i Dečana, iznenadio je vojsku Jugoslavije. Iako je to bila karaula nepovoljna za odbranu, jer je napadač bio na višoj koti. Veruje se da je cilj napada bilo dublje prodiranje na područje Metohije. Očekivala se reakcija vojske, samim tim otkrivanje položaja koje bi potom NATO bombardovao. Napad je bio silovit. Počelo je granatiranjem Košara, što je omogućilo da mnogobrojniji pripadnici OVK neprimetno priđu granici, koju je na tom mestu branilo 110 uglavnom mladih pripadnika vojske Jugoslavije. Bitka je trajala tokom celog dana sa velikim gubicima na obe strane. Dan kasnije, vojska SRJ se povukla na rezervni položaj, a OVK je, uz kamere CNN-a i BBC-a, ušla u napuštenu karaulu. Borbe su nastavljene kako bi se sprečio dalji prodor OVK. Zbog žestokih napada iz vazduha, ali i diverzija OVK, veća pomoć vojsci SRJ stigla je 2 dana kasnije, a linija fronta stabilizovana je tek nakon 10 dana, 19. aprila. U maju vojska Jugoslavije kreće u kontranapad, bez uspeha. Ni OVK nije uspeo dublje da prodre na područje Metohije. Uz manja pomeranja, strane su držale položaje sve do 10. juna, odnosno do Kumanovskog sporazuma, okončanja rata, povlačenja vojske SRJ i dolaska NATO snaga. 14. juna 1999. vojska SRJ povukla se i sa Košara.